Problemi koje imaju mladi na selu u direktnoj su vezi sa opštim stanjem u kome živi naše selo, a i sveukupnim stanjem u društvu i ne mogu se posmatrati izolovano. Nezaposlenost i loše stanje u poljoprivredi i stočarstvu, bez jasne kako državne, tako i lokalne strategije i podsticaja, ne pružaju mogućnost da obezbeđivanje egzistencije mladih na selu. Loša populaciona politika, godinama unazad i siromašna sela, uslovili su njihovo starenje, pa mladi retko ne ostaju na selu, a i kad ostanu, ne vide perspektivu. Veliki broj mladih smatraju da je finansijska podrška neophodna, ali i društveni život, koga na selu baš i nema mnogo. Mladima na selu su potrebni putevi, kao i bolja veza sa gradom. Prigradski saobraćaj je nedovoljno obiman. U mnogim našim selima vidljive su divlje deponije koje stvaraju nesavesni meštani sela. U razgovoru sa građanima smo uočili mnoge probleme koje muče mlade na selu. Želimo da ih motivišemo, da pokreću inicijative, da zajedno tražimo rešenja i stvaramo bolje uslove za ostanak na selu. Glavni problemi koji smo identifikovali, a stvaraju loše uslove mladima za život na selu su loša zdravstvena zaštita, problemi plasiranja poljoprivrednih proizvoda, nedostatak pomoći u razvoju seoskog domaćinstva, loš prigradski saobraćaj, problem sa smeštajem dece u vrtić. Kao deo buduće lokalne vlasti zalagat ćemo se za pojačane posete lekara u seoskim ambulantama. Svi proizvodi sa Stare planine znamo da su brend i dosta su traženi. Marketing i podrška lokalne samouprave je neophodna radi plasiranja van teritorije našeg grada, pa čak i inostranstva. Omogućit ćemo odlazak mladima na sajmove i edukacije. Pružit ćemo podršku mladima za razvoj poljoprivredu na selu subvencijama za proizvodnju organske i zdrave hrane. Prilagodit ćemo prigradski saobraćaj potrebama mladih da bi mogli biti u nesmetanom kontaktu sa gradom. Jednakost dece mora da postoji. Deci na selu je neophodno stvoriti uslove za boravak u vrtićima pod istim uslovima kao i u gradu.